govorimo o ovoj temi, bitno je spomenuti šta je to šeitan, na šta se odnosi kada Kur'an i Sunnet govore o šeitanu, na šta se ukazuje. Je li to po mišljenju nekih ili shvatanju nekih da su to samo ružne misli, ili, kao što opet drugi misle, da su to neki mikrobi, ili da je to nešto što nema svoje stvarnosti i realnosti. Kur'an i Kerim nam ukazuje na ovu činjenicu i kaže: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ. Kada smo rekli melekima seđdu učinite Ademu, svi su učinili osim Iblisa. On je bio od džina. Dakle, njegovo porijeklo, njegov postanak je od džina. I to je stvarnost. Dakle, šeitan je jedno duhovno biće koje postoji i opstoji. Glavni Iblis zatražio je dozvolu od Allaha tabaraka wa ta'ala da živi do sudnjega dana. I njemu je to dato. Ostali šeitani ne imaju te mogućnosti i ostali se kao što se rađaju, tako i umiru. S tim što opet ovdje postoji jedno pogrešno shvatanje, a to je da ljudi misle da su šeitani samo džini, doći nije takva situacija. Šeitani mogu biti i ljudskog porijekla i ljudi mogu biti. Kaže nam Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u svome sahih hadisu koga bilježi imam Muslim: ma minkum min ahadin illa wa kad vukila karinuhu minel džinni wa karinuhu minel melaike. Nema nikoga od vas, a da mu nije određen njegov drug od džina i njegov drug od meleka. Dakle, ima svoje saputnike za cijelog svoga života. I taj njegov saputnik zove se karin. I Kur'an nam o tome govori. Kada kaže, kada će se taj karin ili taj džin, šeitan koji je bio uz čovjeka s jedne strane i navraćao ga zlu, kada se bude odricao čovjeka i bude govorio: wa kala karinuhu rabbena ma atgajtuhu, i govorit će njegov drug, ne drug kao prijatelj, nego onaj koji je bio stalno uz njega, njegov karin, on će ga se odricati i govorit će: rabbena ma atgajtuhu, ja njega nisam odveo na krivi put, walakin kana fi dalalin ba'id, već je on bio na jasnoj i velikoj stramputici. To će biti na sudnjem danu. Dakle, svaki čovjek uz sebe ima džina i meleka. Džin ga taj navraća na zlo, a melek ga navodi na dobro. Pa su pitali Resulullah sallallahu alaihi wa sallam u ome hadisu kako bilježi ima i Muslim: wa iyyake ya Rasulallah, zar i ti imaš, o Allahu poslaniće, zar i ti imaš u sebe džina? Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam: wa iyyaye, čak i ja imam. Walakin Allah azza wa jalla a'anani alayhi, ali mi je uzvišeni Allah pomogao protiv njega, fala ya'muruni illa bihaq, pa mi ne naređuje ništa drugo osim samo dobro.